Good evening and welcome to the first Bugajski Time from Podgorica. I am honored and happy to be back again in Montenegro and would like to thank Atlas Television for hosting my new political talk show. In the often confusing global disorder, Bugajski Time will seek to place Montenegro in a wider international perspective. We will debate the major security, political, and economic challenges that have an impact on your country and on the future of all Montenegrins. Our first show today will have an in-depth interview with Prime Minister Milo Djukanovic, the most durable political leader in the Balkans. But first, I will begin with my commentary on an important international issue, and my topic today is the shadow war. Following Russia's offensive against Ukraine, the world has not entered another Cold War. The Cold War was a frozen condition that divided Europe while East and West avoided direct confrontation. The new epoch can be defined as a shadow war in which Moscow no longer recognizes the independence or territorial integrity of neighboring states, thus setting the stage for more intense competition with the West for influence throughout the wider Europe. There are three fundamental components of the shadow war. First, Russia's leaders no longer depict the country as a European state. They define Russia as a distinct Eurasian pole of power, defending itself against Western influences and proud of its anti-Americanism. Second, there is no clear division of Europe into Western and Russian spheres, as was evident during the Cold War. Instead, we are witnessing a prolonged struggle over a string of states that are under pressure to join the Russian zone, but whose territories are divided or whose governments do not possess sufficient capabilities to resist Moscow. Former Soviet republics in Europe's east, including Ukraine, Belarus, Moldova, Georgia, Armenia, and Azerbaijan, are squeezed by Moscow to relinquish their Western aspirations. The Kremlin also seeks to subvert countries that are members of NATO and the European Union by turning them into neutral international players. It employs military threats, imposes energy embargoes, and stirs ethnic tensions in Estonia and Latvia. And it offers corrupt business deals in other European countries so that national governments promote the Kremlin's goals. Third, a broad assortment of weapons are employed in the shadow war, whether energy, business, media, cyberspace, politics, or various forms of warfare. At this pivotal time, it is imperative for Washington to grasp the leadership role just as it did during the Cold War, because Europe remains divided and is perceived as weak and indecisive by Moscow. If the US forfeits such a role, then we may witness a series of regional crises that could shatter European stability and even demolish the NATO alliance. The EU and NATO must defend the strategic interests and professed values of freedom, democracy, national independence, and economic prosperity. They need to mount a sustained campaign to support each European country that rejects any loss of sovereignty and subordination to Russia. A broad arsenal of tools will need to be deployed, whether economic, legal, informational, political, psychological, or even military. And in this prolonged struggle for European unity and transatlantic security, victory will remain elusive. My second commentary today on an important transatlantic topic concerns the imperative of NATO's revival. NATO Secretary General Anders Fogh Rasmussen has described Russia's attack on Ukraine as a wake-up call. At NATO's upcoming September summit in Wales, all members must take tough decisions, including increased defense spending, to demonstrate their commitment to the security of all allies. NATO remains the vital component of Western defense, and its reinvigorated mission must now be specified: full protection for the independence and territorial integrity of each ally. An essential component will be to upgrade the national defense capabilities
of all countries bordering Russia. Strengthened alliance defense can deter Moscow's aggression, while a weak reaction will simply undermine NATO credibility. NATO must also repudiate the 1996 NATO-Russia Founding Act, in which it pledged not to permanently base combat forces on the territory of new member states in Central and Eastern Europe. This agreement was contingent upon Russian behavior, with NATO reserving the right to station such forces if the threat from Russia re-emerged. Moscow must understand the costs of military intervention. This will also require Western defense aid to Ukraine, Georgia, and other vulnerable states. Above all, Ukraine's army urgently needs assistance to create a credible territorial defense force that would make Russian occupation protracted and costly. NATO has taken initial steps to strengthen the defense of new members. It added combat aircraft to support NATO's Baltic air policing mission, and it dispatched F-16 fighters to Poland, together with a contingent of US troops. But much more needs to be done, including regular NATO exercises, the positioning of NATO infrastructure from Estonia all the way to Romania, and the emplacement of specialized US forces in the region. NATO's revived mandate can also be strengthened by inviting Montenegro into the alliance at the September summit to help solidify security in the Balkans. Simultaneously, Macedonia must be offered an invitation and its dispute with Greece rapidly resolved. Ukraine and Georgia need membership action plans to confirm that they too will join the alliance in the near future, and that Moscow's pressure tactics against independent states will have the reverse effect. For my first in-depth interview on Bugajski TIME, we have Montenegro's Prime Minister Milo Djukanovic. Thank you, Prime Minister, for joining me on my first show. Za taj prvi intervju odlučio sam da pozovem gospodina Djukanovića. Dakle, hvala vam što ste došli, što ste prihvatili ovaj prvi detaljni intervju. Hvala vama na pozivu, bit će mi zadovoljstvo. We have a lot of ground to cover, but I want to focus mostly imamo puno tema, ali ja bih se uglavnom fokusirao na međunarodna pitanja. Pa pretpostavljam da možemo krenuti sa najvažnijim pitanjem, a to je NATO, pitanje NATO i međunarodna bezbjednost i naravno nacionalna bezbjednost Crne Gore. To je vaš ključni nacionalni prioritet u ovom trenutku i mislim sa punim pravom. Možete li objasniti običnim gledaocima, ali i Evropljanima i Amerikancima, zašto je to toliko važno za Crnu Goru da postane članica? Najprije, upravo ste. To je zaista najvažniji prioritet državne politike Crne Gore, rekao bih u ovoj godini, ali i uopšte na srednji rok. Podsjetiću, Crna Gora je već uoči obnove nezavisnosti najavila da želi da preuzme odgovornost za svoju budućnost, koja će obavezno biti budućnost evropskog i evroatlantskog razvoja. Odmah nakon uspješno sprovedenog referenduma, već u junu 2006. godine, mi smo donijeli deklaraciju u parlamentu kojom smo promovisali svoju namjeru da postanemo punopravna članica Evropske unije i NATO-a. Od tada do danas prošlo je 8 godina i mislim da smo jako vrijedno radili na realizaciji sveobuhvatnih društvenih reformi koje treba da obezbijede usaglašavanje društvenih standarda na kojima počiva Crna Gora i kojim žive građani Crne Gore sa onim što su savremena dostignuća Evropske i Evroatlantske zajednice. Danas je Crna Gora država koja je na vratima NATO-a i Crna Gora je država koja je lider procesa evropske integracije među zemljama Zapadnog Balkana. Zašto mislim da je to toliko važno za Crnu Goru? Mislim da smo u dugoj našoj istoriji, također i u novijoj istoriji, dobili mnoštvo potvrda i mnoštvo ilustracija koje svjedoče o tome da je pitanje stabilnosti Zapadnog Balkana zapravo ključno pitanje našeg demokratskog i ekonomskog razvoja i da prioritetno moramo biti posvećeni uspostavljanju pouzdanije stabilnosti u našem regionu. Mislim da smo iz ovih iskustava na koje sam se malo čas pozvao dobili dovoljno ubjedljive potvrde da naši mehanizmi stabilnosti
u regionu nijesu dovoljno pouzdani. Iz toga proizilazi i naše uvjerenje da je put uspostavljanja pouzdanije stabilnosti na Zapadnom Balkanu put integracija. I zato mislimo da Crna Gora ispravno sada igra ulogu, da kažem, nekog ko prednjači u ispunjavanju obaveza iz Evropske i Euroatlantske agende, dakle igra ulogu promotera vrijednosti Evropske i Euroatlantske zajednice u uvjerenju da tim putem moraju proći sve države našeg regiona kako bi Zapadni Balkan postao, da kažem, dio Euroatlantske zone stabilnosti. Mi mislimo da će se na taj način riješiti ovaj ključni deficit našeg regiona, deficit stabilnosti, i da će to predstavljati onda pouzdanu osnovu za ubrzani ekonomski i demokratski razvoj svih društava u našem regionu. So what are the main, would you say, the main security threats? Koje su glavne bezbjedonosne prijetnje sa kojima se Crna Gora suočava, odnosno region u cjelini? Dakle, završio se rat prije nekih 15 godina. Since the war in Kosovo, it's been a little od rata na Kosovu malo kraće vrijeme prošlo. Sada imate nezavisnost već 8 godina. Postoje li neke direktne prijetnje za Crnu Goru, suverenitet, integritet, nacionalnu nezavisnost? Kako vi to vidite? Naravno, najprije se upravo treba prisjetiti onih najsvježijih slika iz naše nedavne prošlosti. 90. godina prošlog vijeka smo, nažalost, prisustvovali jednoj krvavoj ratnoj drami na prostoru eks Jugoslavije, gdje su se oštro sukobljavali velikodržavni nacionalizmi. Koliko se god nama danas činilo da su velikodržavni nacionalizmi pretrpjeli poraz upravo u tim događajima i koliko god smatrali Dejtonski sporazum nekom vrstom prekretnice u odnosu na to prethodno vrijeme, mislim da sve što vidimo ovih dana u, da kažem, daljem razvoju društvenih odnosa u našem regionu nas upozorava da velikodržavni nacionalizmi na Balkanu nijesu mrtvi. Oni su doživjeli poraz, ali mislim da su negdje u procesu konsolidacije i pokušaja da opet ožive svoje platforme. Nažalost, tome pogoduje okolnost da su iz te prethodne krize određena pitanja ostala bez konačnog odgovora. Mislim prije svega na pitanje nedovoljne funkcionalnosti države Bosne i Hercegovine i mislim na pitanje blokirane Makedonije na putu evropskih i euroatlantskih integracija sa, da kažem, ozbiljnim indicijama unutrašnjih podjela po nacionalnim šavovima, što uvijek, da kažem, nosi u sebi taj pritajeni kapacitet destabilizacije koja prevazilazi granice bilo koje pojedinačne države. Imajući u vidu, da kažem, sva iskustva kroz koja smo prolazili, to uvijek ima i regionalni potencijal destabilizacije. Znači, mogao biti taj efekt prenošenja krize i na Crnu Goru, prelivanja, ukoliko se ne osigura ta bezbjednost. Vi ste ispratili tonove koje smo imali prilike da čujemo u posljednjih godinu dvije dana, kojim se obnavlja ideja Albanije u prirodnim granicama. Albanija u prirodnim granicama, da kažem, dobija nove zagovornike, rekao bih, paralelno sa dugim trajanjem blokade Makedonije. Dakle, jer zagovornici te ideje računaju na Zapadnu Makedoniju, ali računaju i na dijelove Srbije, i na dijelove Crne Gore, i na dijelove susjednih država. Nama u ovom trenutku sve to može izgledati veoma neozbiljno, ali podsjetimo se i krajem 80-ih slične ideje su izgledale neozbiljne, pa su 90-ih postale veoma ozbiljne i izazvale su tragediju. Zato mislim da je ovo prvi aspekt opasnosti po regionalnu bezbjednost i da mu se zaista treba posvetiti, rekao bih, sa novom koncentracijom i sa novom pažnjom. Nažalost, čini mi se da događaji koji su se zbivali na globalnoj političkoj i bezbjednosnoj sceni posljednjih godina su prilično odvukli pažnju, da kažem, ključnih međunarodnih činilaca sa balkanskih političkih i bezbjednosnih prilika i kao rezultat toga mi imamo dugo trajanje problema bez jasnog odgovora na te probleme. Zato mi se čini da bi
bila dragocjena jedna nova akcija međunarodne zajednice koja bi pomogla da, da kažem, prevaziđemo zastoj u funkcionalnosti Bosne i zastoj u integraciji Makedonije. Vjerujem da je započeti proces dijaloga između Beograda i Prištine ohrabrujući i da će on ići dalje uzlaznim tokom i da bi uz rješavanje ovih pitanja mogli učiniti cijeli region stabilnijim. Dakle, paralelno sa tim treba obratiti pažnju i na jedan drugi aspekt ugrožavanja regionalne bezbjednosti. Ja sam više puta tokom ovih 20 godina od Daytona na ovamo govorio da je poseban kvalitet, da kažem, političkog života Zapadnog Balkana to što su se sva društva na Zapadnom Balkanu opredijelila da idu putem evropske integracije i što su sva, sa izuzetkom Srbije, zbog poznatog traumatičnog iskustva iz 1999. godine, istovremeno opredijeljena i da idu putem integracije u NATO. I zaista to sam smatrao veoma važnim iskorakom u budućnost svih društava i svih država ovog regiona. Međutim, kako traju ovi problemi koje sam malo prije pomenuo, kako se umeđu vremenu množe i neki drugi problemi koji su samo prividno daleko od Balkana. Dakle, prividno je daleko od Balkana bilo Afričko proljeće, kasnije problem Sirije, nakon toga problem Ukrajine i tako dalje. Dakle, kako se malo komplikuju problemi na globalnoj sceni, čini mi se da oživljavaju neke dileme za koje sam vjerovao da su prevaziđene. Tako da u ovom trenutku mi se čini da se agresivnije ideji evropske i evroatlantske integracije Zapadnog Balkana suprotstavlja ideja koja pokušava da ukaže vladama i građanima na Zapadnom Balkanu da postoji i neki drugi smjer našeg razvoja. Ubijeđen sam, dakle, da te dileme nijesu, ne predstavljaju, da kažem, jedan zdrav politički rezon, niti nam nude neke realne političke i uopšte alternative društvenog razvoja svih društava na Zapadnom Balkanu. Malo prije sam vam kazao, moje uvjerenje je da je između integracije zemalja Zapadnog Balkana i pouzdane stabilnosti našeg regiona znak jednakosti. Naravno, mi vidimo probleme koji postoje i u aktuelnoj evropskoj i evroatlantskoj arhitekturi, ali nas to ne koleba u odnosu na ono što je osnovni smjer našeg razvoja, zato što smo ubijeđeni da za društva na Zapadnom Balkanu zapravo valjane alternative nema. Alternativa je, nažalost, ono što smo vidjeli 90. godina. Jedna vrsta političkog autizma Zapadnog Balkana koja, nažalost, onda porađa opet sve one tjeskobe, svu onu netoleranciju, sve one sukobe koje smo vidjeli u posljednjoj deceniji prošlog vijeka, a koji, kao što znamo, predstavljaju ne samo izraz nestabilnosti našeg regiona, nego izraz nestabilnosti uopšte evropskog kontinenta. Dakle, ono što hoćete kažete je da je najveća opasnost upravo ta opasnost nedovoljne pažnje međunarodne zajednice. Ta ideja da je završen posao, da je misija završena. I ako pogledamo ovaj trenutni sukob između Ukrajine i Rusije, to navodi na drugačiji zaključak. Da vas pitam, nedavno ste bili u Washingtonu, sreli ste se sa Joe Bidenom, potpredsjednikom. Potpredsjednik Biden, kao što znate, uvijek je bio uvijek podržava Crnu Goru i podržava je članstvo Crne Gore u NATO, ali da li će Amerika ne samo podržati Crnu Goru, već preuzeti vodstvo, znači prije summita u Velsu. Da li ima nekih naznaka da je Amerika spremna da to pogura, da se stavi na agendu za ovaj summit? Najprije treba se prisjetiti da su Sjedinjene Američke Države uvijek bile ključni činilac širenja NATO-a. S druge strane, saglasio bih se također i sa vašom ocjenom da je potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden bio čovjek koji je imao naglašeni senzibilitet za probleme Evrope, posebno probleme Balkana i da je sa velikom pažnjom, da kažem, učestvovao u
definisanju rješenja na rješenja krize na našem prostoru još od sredine 90. godina. Dakle, riječ je o dobrom poznavaocu prilika i ubijeđen sam riječ je o čovjeku kojemu je jasno da ćemo pouzdaniju stabilnost i dinamičniji razvoj Zapadnog Balkana imati tek onda kada Zapadni Balkan bude u punoj mjeri integrisan u evropske i euroatlantske tokove. Nažalost, moram se složiti sa vašom ocjenom da u ovom trenutku ključna opasnost koja nam prijeti je nedostatak koncentracije, nedostatak pažnje ključnih činilaca međunarodne politike za probleme Balkana. Malo čas sam rekao, možda od onih događaja u Njujorku iz 2001. godine, dakle, od terorističkih akata u Njujorku, pa do danas rekao bih da je ta pažnja, glavna pažnja spoljne politike Sjedinjenih Američkih Država i bezbjednosne politike preusmjerena, logično rekao bih, na druge prioritete. Nažalost, i u evropskoj politici je, da kažem, bilo izvjesno kolebanja vezano za dinamiku integracije regiona Zapadnog Balkana. Podsjetit ću vas, to se u jednoj fazi kvalifikovalo kao zamor od proširenja, u drugoj fazi se kvalifikovalo kao loša iskustva sa integracijom Bugarske i Rumunije. Dakle, pronalaženi su razni razlozi zbog kojih je izvjesno došlo do blagog usporavanja procesa integracije. Sve to je pogodovalo da se na Balkanu sa predispozicijama o kojima sam malo čas govorio, istorijskim predispozicijama, rekao bih, lako probude, da kažem, one vještačke dileme koje se pokušavaju nametnuti Balkanu, da li treba da bude dio u suštini evropske civilizacije ili treba da nastavi da tumara nekim već kroz istoriju prepoznatim bespućima zbog kojih je Balkan, nažalost, jako puno zaostao na planu i ekonomskog i demokratskog razvoja. Zato je za mene odgovor veoma, veoma jasan i veoma, veoma ubjedljiv. Znači, ja mislim da sve slabosti koje smo uočili ne smiju da pokolebaju ono što je osnovna vizija. Vizija je ujedinjena Evropa i vizija je, rekao bih, još snažniji, još brojniji NATO savez, dakle, još šira zona euroatlantske bezbjednosti. Kao što sam malo čas kazao, primjećujemo slabosti u evropskoj i euroatlantskoj arhitekturi, ali slabosti nisu takve da bi mogli, da kažem, već osuditi viziju. Ja mislim da slabosti u arhitekturi treba otklanjati, ali treba, rekao bih, još odlučnije slijediti viziju. I mislim da je napokon i taj problem Ukrajine nam potvrdio ispravnost jednog takvog opredeljenja. Moj utisak iz razgovora u Sjedinjenim Američkim Državama je bio da su danas svi svjesni da su pomalo prerano povjerovali da su sva pitanja evropske bezbjednosti riješena, da je Euroatlantski savez toliko kvalitetan da su onda svi krenuli da, da kažem, veći dio svoje pažnje posvećuju nekim drugim regionima u svijetu, a onda nas je negdje iznenadio problem Ukrajine. Tako da vjerujem da sada sa tim svježim iskustvom svi s obje strane Atlantika shvatamo da posao nije završen, da se posao integracije Evrope mora nastaviti i jednako tako da se mora sa mnogo više pažnje i sa mnogo više senzibilnosti vratiti, da kažem, daljem razvoju onog partnerstva koje postoji, koje je definisano, partnerstvo NATO-Rusija, kako bismo izbjegli ovakve nesporazume i ovakve konflikte koji, kao što vidimo, imaju zaista ili nose u sebi jedan potencijal koji je opasan za evropsku i euroatlantsku bezbjednost u cjelini. But wouldn't you say in a
paradoxical way Russia Ako kažete na paradoksičan način, Rusija je nekako oživila NATO napadom na Ukrajinu. Mnoge zemlje centralne istočne Evrope kažu ove garancije bezbjednosti koje postoje na papiru, željeli bismo da vidimo u praksi, da vidimo jaču NATO infrastrukturu u Poljskoj, u baltičkim zemljama, u Rumuniji, želimo da vidimo američke trupe na terenu, želimo da vidimo nekako oživljeni NATO, što bi podrazumijevalo kompletiranje slike na Balkanu, znači primjem svih država Balkana u alijansu. Znači, je li paradoksično da se Rusija žali na NATO, a kroz svoje aktivnosti ga praktično oživljava? Pa nema nikakve sumnje da konflikti poput ukrajinskog, rekao bih, šalju jasne signale i Evropskoj uniji i NATO. Ja mislim da Evropska unija zaista mora nastaviti sa posebnim senzibilitetom da razvija svoje odnose sa Rusijom, imajući u vidu da Rusija predstavlja važan aspekt ukupne evropske bezbjednosti. Jednako tako, malo čas sam pomenuo taj odnos i to partnerstvo NATO-Rusija. Definitivno, kao što ste kazali, ne smiju nas zavaravati papiri, ne smiju nas zavaravati samiti i sastanci na kojima se kurtoazno razmijene riječi međusobnog uvažavanja. Dakle, mislim da je kriza u Ukrajini sve opomenula da se moramo sa mnogo više suštine pozabaviti tim pitanjima i u odnosu na vaše direktno pitanje, moj odgovor je da. Dakle, ja mislim da NATO iz ukrajinske krize mora izvući jasan zaključak, a to je mora nastaviti sa širenjem i mislim da je prioritetno područje širenja NATO-a upravo područje Zapadnog Balkana. Također, mislim da NATO mora nastaviti sa snaženjem, kvalitativnim snaženjem, da bi bio uvijek u stanju da odbrani onaj sistem vrijednosti koje NATO zajednica promoviše. I naravno, kao što sam kazao, kroz partnerstvo sa Rusijom mora nastaviti da pažljivo gradi odnos sa jednom velikom državom i da pažljivo realizuje svoje interese u onim zonama koje su u neposrednoj blizini Rusije. Dakle, mislim prije svega na države Sovjetskog saveza. Dakle, ja mislim da to moraju biti neke od važnih pouka koje bi NATO zajednica, kao i države poput Crne Gore koje dijele vrijednosti NATO zajednice, morali izvući iz ukrajinske krize. Govoreći o Rusiji, ministar vanjskih poslova Rusije kaže da je ruska vlada vrlo nezadovoljna tom kandidaturom Crne Gore za članstvo NATO. Imali smo kritike ministarstva vanjskih poslova Rusije po povratku iz Washingtona, na vašem povratku. Dakle, zašto vam se suprotstavljaju tom vašem članstvu NATO? Vi niste prijetnja za Rusiju, to je prvo. A drugo, kakav je vaš odgovor Rusiji koja se znači suprotstavlja ovoj vašoj želji da ostvarite veću bezbjednost? Ja mislim da su stavovi Ministarstva vanjskih poslova Rusije manje suštinski upućeni Crnoj Gori, bez obzira što formalno jesu. Ja mislim da su to više stavovi protivljenja Rusije daljem širenju NATO-a. I ti nas stavovi ne iznenađuju. Mi te stavove znamo i bez ovog poslednjeg saopštenja Ministarstva vanjskih poslova. Dakle, ja to razumijem kao legitiman politički stav jedne velike države, ali jednako tako mislim da NATO ima svoje jasne interese, svoje ciljeve, to je širenje Euroatlantske zone bezbjednosti i mislim da je na sreću NATO-a, da kažem, sada na dnevnom redu jedno pitanje, konkretno jedne države ili jednog regiona, kakav je Balkan, koji bi morao biti neupitan sa stanovišta interesa širenja NATO-a. Što se tiče našeg odgovora iz Crne Gore na ova upozorenja koja smo dobili iz Moskve, na neki način mi smo taj odgovor već uputili. Dakle, uz puno poštovanje jedne tradicije koju imamo u odnosima sa Rusijom, mi zaista smatramo da Crna Gora kao suverena država ima apsolutno pravo da definiše smjer svog daljeg razvoja. Mi smo definisali da je to put evropske i euroatlantske integracije. Zašto? Objasnio sam vam u odgovoru na prvo pitanje i ubijeđen sam da ne samo prijatelji, nego oni koji elementarno, da kažem, objektivno, analitički sagledavaju probleme Zapadnog Balkana, moraju doći do zaključka
da ako nam je interes stabilnost i razvoj Zapadnog Balkana, onda je put integracije put bez alternative. Razumije li nas ili ne, da kažem, naši manji ili veći, stariji ili novi prijatelji, mi ćemo nepokolebljivo slijediti ono što je naš nacionalni interes. Mi smo taj interes prepoznali u ostvarivanju članstva u NATO i Europskoj uniji. Crna Gora, kao što znate, vrijedno radi sa ambicijom da do samita u Velsu ispuni svoje obaveze iz agende integracije u NATO i da NATO partnerima prije septembra pošalje jasnu poruku da smo spremni za poziv. Jedno pitanje koje mi uvijek postavljaju u Vašingtonu kad govorimo o Crnoj Gori i da li je kvalifikovala se za članstvo u NATO, jeste podrška javnosti u zemlji. I dalje postoje oni na zapadu koji vide da je crnogorsko društvo podijeljeno po tom pitanju. I ako vide da je podrška 45-47%, koliko je prilike sada, jeli? I dalje misle da druga polovina populacije se čvrsto suprotstavlja članstvu NATO. Da li mislite da je dovoljno učinjeno da se pokaže građanima zašto je važno za Crnu Goru da bude u alijansi, koje su prednosti, ne samo u smislu bezbjednosti, već isto tako u smislu ekonomskog razvoja, investicija, puta ka Evropskoj uniji. Šta se još tu može učiniti? Naravno, nikad vam neću reći da je dovoljno učinjeno, ali mogu vam argumentovano potvrditi da jako puno činimo na snaženju argumentacije koja će razbiti određene predrasude sa kojima se u odnosu na ovo pitanje odnosi dio crnogorske javnosti. Ali želio bih da vašu pažnju skrenem na dva aspekta ovog pitanja. Prvi aspekt je da je ta podrška članstvu Crne Gore u NATO u intenzivnom narastanju. Prije nepunih godinu dana mi smo imali 31-32% podrške. Danas imamo 46% podrške. Dakle, rast od gotovo 15% uz tačno izmijenjenu strategiju komunikacije sa javnošću je nešto što je, rekao bih, za svako poštovanje i što je veoma obećavajuće za stanovišta brzog dostizanja nadpolovične podrške crnogorskom članstvu u NATO od strane domaće javnosti. I drugi aspekt na koji bih želio da skrenem vašu pažnju jeste da je crnogorsko društvo politički podijeljeno društvo. Ono je podijeljeno i istorijski gledano, ali kao što se sjećate, da kažem, te su podjele veoma oživjele i veoma su se produbile upravo u onim dugim godinama uoči referenduma u kojima se Crna Gora pripremala za konačno demokratsko rješenje svog državnopravnog statusa. Od tada je ipak prošlo samo 8 godina i vi ćete sigurno danas primijetiti da, bih rekao bih, u 90% se podudara ona javnost koja je na referendumu 21. maja 2006. godine bila protiv Crne Gore i ona koja je danas protiv NATO-a. Dakle, ja smatram da su u pitanju predrasude jednog značajnog dijela naše javnosti koji se opire, da kažem, nezavisnosti Crne Gore, koji se opire našem evropskom i euroatlantskom kursu razvoja, koji je, nažalost, i dalje zarobljen mitomanijom, lažnom istorijom, koji bi želio da zaustavi procese emancipacije crnogorskog društva i Balkana u cjelini. To, dakle, moramo razumijeti, moramo pokušati da taj problem razriješimo. Jako dobro znamo da je to u osnovi, da kažem, jedan proces emancipacije društva kojem će trebati vrijeme. I moramo pristati prosto na to vrijeme i u tom vremenu biti pametni, ali smatram da ćemo biti pametniji i da ćemo olakšati sebi upravljanje procesom emancipacije ukoliko nepokolebljivo slijedimo ono što su, ubijeđen sam, ispravno odabrani strateški ciljevi, a to je integracija i Crne Gore i zemalja Zapadnog Balkana u europske i euroatlantske strukture. Naši partneri iz Europske unije i NATO-a nam tu jako mogu pomoći. Mogu nam pomoći ako ohrabre vlade na Zapadnom Balkanu da istraju u takvoj svojoj politici. To, znate, nije lak posao. Ako znamo šta je balkansko nasljeđe i ako znamo zapravo kako se loše
i istorijski odbačene i poražene ideologije nude kao alternativa putu evropske integracije, onda moramo shvatiti koliko je vladama u ovom regionu danas potrebno dobrih argumenata da bi ljude ubijedili u ispravno svoje politike. A tih argumenata, kao što znate, u ovim godinama baš nemamo toliko uočljivih. Dakle, već živimo sedmu ili osmu godinu krize u kojoj su se, nažalost, više gubila nego otvarala nova radna mjesta. Godina u kojima su se više smanjivale nego povećavale plate i penzije. Dakle, živimo u jednom ambijentu u kojem je, rekao bih, onima koji žele da manipulišu emocijama ljudi, lako da ih pokolebaju u odnosu na ona opredeljenja koja im nude proevropski orijentisane vlade. Zato bi naši partneri iz Evropske unije i NATO-a zaista mogli da nam budu od pomoći ukoliko, da kažem, sa globalnih ili generalnih opredeljenja koja glase vrata su otvorena. Mi znamo da su vrata otvorene i to je jako dobro, ali ukoliko sa takvog opredeljenja pređu, rekao bih, na jednu politiku mnogo šireg repertoara podrške i podsticaja ovim društvima da savladamo, da kažem, sva ona iskušenja kroz koja prolaze naša društva i da se što brže približavamo onome što će biti kvalitet, evropski kvalitet života na našim prostorima, a onda su to već dovoljni argumenti sami po sebi za građane Crne Gore. Jedna od vlada koja bi nam zaista mogla pomoći na putu ka NATO-u, paradoksalno je, ali je to srpska vlada, kao što ste sami rekli. Upravo taj dio crnogorskog stanovništva gleda na NATO arhaično, vidi ga kao neku vrstu prijetnje za region. Nova vlada Srbije je vrlo proevropski orijentisana, rekao bih prilično i proamerički orijentisana, želi da bude dio zapadne zajednice. Da li vidite neke signale iz Beograda da oni podržavaju članstvo Crne Gore u NATO i da li bi taj signal bio jako važan za crnogorsko društvo? Na početku želim da veoma pozdravim signale iz Beograda, dakle sa zvaničnih državno-političkih adresa prema Crnoj Gori i prema drugim državama u regionu. Veoma je za sve nas važno da je Srbija, rekao bih, radikalno promijenila svoju politiku odnosa sa susjedima, politiku saradnje u regionu i to je nešto što je... Progressively, you could say. Mogli bi se reći progresivno su promijenili. Da, veoma progresivno i ja smatram da je to veoma blagotvorno za stabilnost regiona i za bolju saradnju unutar regiona, dakle što na neki način treba da predstavlja i našu važnu legitimaciju za buduću participaciju u Evropskoj i Euroatlantskoj zajednici. Vi ste s pravom pomenuli, Srbija je danas jasno proevropski opredijeljena i spremna da kroz pregovore sa Evropskom unijom ubrzano dostiže one standarde koji će, nadajmo se, uskoro obezbijediti punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Aktuelna Srbija još uvijek ima, da kažem, uzdržan odnos prema NATO-u. To je nešto što odgovaralo nam ili ne, moramo razumijeti, imajući u vidu tešku traumu kroz koju je Srbija prošla 99. godine, traumu koju je uvela tadašnja politika režima Slobodana Miloševića, ali trauma dakle koja je, nažalost, prisutna u emocijama i u razmišljanju najvećeg broja njenih građana. Ono što je za nas jako važno u svim razgovorima koje imamo sa zvaničnicima Srbije, oni apsolutno razumiju da se Crna Gora kreće putem integracije u NATO, razumiju taj kurs i to ni na koji način ne dovodi u pitanje intenzitet i kvalitet naše saradnje. Kuda će voditi dalji procesi kada je u pitanju odnos Srbije i NATO-a, ostaje da vidimo. Po mom sudu raste povjerenje između Srbije i NATO-a. Vjerujem da i ovaj aranžman koji je sklopljen na Kosovu, čiji je garant NATO, također predstavlja, da kažem, jedan važan signal obnove povjerenja, da kažem, Srbije i srpske javnosti ukupno prema NATO savezu i, dakle, vjerujem da će ovi procesi koji će se u međuvremenu događati i u Crnoj Gori i u drugim državama u regionu doprinijeti da i Srbija kroz izvjesno vrijeme, rekao bih, racionalnije sagleda pitanje svojih interesa prema NATO. So,
again in a paradoxical way, just as znači opet paradoksalna situacija. Crna Gora može pomoći Srbiji da na putu evroatlantskih integracija kao što je Srbija pomogla Crnoj Gori sa nezavisnosti. Ali evo sad postavim jedno pitanje koje se tiče evropskih integracija. Drugi aspekt vaših prioriteta, vaše vanjske politike jeste članstvo u Evropskoj uniji. I svako se pita koliko će taj proces trajati. Šta je Crna Gora već ostvarila, šta tek treba da učini, znači realno govoreći, šta mislite koliko bi taj proces mogao da traje? Koja je vaša poruka građanima Crne Gore, glasačima? Ja u ovakvim prilikama najčešće odgovaram da nismo oročili taj proces i da nam tempo ostvarivanja punopravnog članstva nije u prvom planu. Uvijek ponavljamo da smatramo kvalitet reformi koje treba da realizujemo, da kažem, najvažnijim aspektom naše politike u narednom periodu, jer vjerujemo da će kvalitetno realizovane reforme veoma pomoći, da kažem, našem najvažnijem cilju državne politike, a to je ekonomski i demokratski razvoj. Naime, mi mislimo da u Crnoj Gori imamo jako puno neiskorišćenih prirodnih i drugih resursa koji nam mogu pomoći da Crna Gora doživi ubrzani ekonomski razvoj. Jedan podatak će vam biti zanimljiv. U poslednjih 10 godina Crna Gora je više nego utrostručila svoj GDP per capita. Pa ipak, sa tako ubrzanim rastom došli smo tek do nešto oko 5.300 eura po glavi stanovnika. Razumljivo, da kažem, brzina rasta je bila intenzivnija u godinama odmah nakon referenduma, 2006. 7. i 8. čak, ali već od 2009. godine dijelimo ono što su posljedice jedne teške globalne ekonomske krize. Pa ipak, danas smo mnogo svjesni realnosti razvojnih resursa koje imamo. Istovremeno sada već imamo i nekog iskustva, dakle, iz tog perioda promišljenog korišćenja tih resursa na konceptu održivog razvoja i mi zaista vjerujemo da Crna Gora može u budućnosti, to u bliskoj budućnosti, ostvariti ne samo one konvencionalne stope ekonomskog rasta od 1, 2 ili 3%, nego da može da raste mnogo brže i da može da sustiže razvijenu Evropu u mnogo kraćim rokovima od nekih očekivanih rokova za društva na Zapadnom Balkanu. Jednako tako čini nam se da je veoma važno da imamo kvalitetne reforme našeg političkog sistema i da na taj način stvaramo uslove za razmah snažnijih, profesionalnijih, efikasnijih institucija kao garanta razvoja demokratije u crnogorskom društvu. Zato mislimo da je to primarni aspekt i da se trebamo njega usredsrediti i da ćemo realizacijom tih planova obezbijediti kvalitetni život građanima Crne Gore. Više radnih mjesta, bolje plate i penzije, bolju zaštitu njihovih prava, bolju zdravstvenu zaštitu, kvalitetnije obrazovanje itd. Da li će nas na kraju tog procesa za 5, 7 ili 8 godina put dovesti do punopravnog članstva u Europskoj uniji? Jeste važno, ali za nas nije primarno važno. Dakle, čini nam se da se veoma često, posebno na Balkanu, da kažem, negdje zamjenjuju teze, dakle, u odnosima tog formalnog i suštinskog aspekta transformacije društava Zapadnog Balkana. Dakle, za nas je važnije da imamo kvalitetan proces nego da imamo brz proces. A ako me pitate šta mislim ili kakve su moje procjene, u kom roku je Crna Gora spremna da ispuni svoje obaveze iz agende evropske integracije, ja sam ubijeđen da nakon ovog što smo sada već započeli, jedan rok od 5 do 6 godina je rok u kojem Crna Gora, siguran sam, može veoma uspješno odgovoriti svim zahtjevima iz pregovaračkih poglavlja sa Evropskom unijom.
Nekoliko poglavlja propisa Evropske unije tiču se organizovanog kriminala, korupcije, korupcije među zvaničnicima i mislim da su mnogi zemlje Zapadnog Balkana morale da se bore sa tim problemima poslednjih godina. Koji su konkretno planovi vlade vezano za odgovor na to ključno pitanje, znači da se koliko god je moguće iskorijeni ta korupcija među zvaničnicima i borba opet protiv organizovanih kriminalnih mreža u regionu, jer ne možemo reći da postoje samo u jednoj zemlji te organizovane grupe sigurno prelaze granice. Kakvi su vam planovi? Najprije treba primijetiti da je to jedan realan problem, ja bih rekao, savremene civilizacije, a posebno društava kakva su zapadno-balkanska, i da je to razumljivo jedan od prioritetnih problema. Treba imati u vidu upravo ono što je najsvježije nasljeđe našeg regiona i treba naravno znati da vrijeme ratova, vrijeme sankcija međunarodne zajednice i tako dalje su djelovali, rekao bih, kao vrlo ohrabrujući kontekst za narastanje problema organizovanog kriminala i korupcije. Svjesni tog nasljeđa i svjesni važnosti tog pitanja, u Crnoj Gori smo veoma usredsređeni na unapređenje vladavine prava i na izgradnju efikasnog sistema pravosuđa koje će biti u stanju da se krajnje profesionalno, odgovorno i efikasno suprotstavi problemu organizovanog kriminala i korupcije. Na tom planu smo, rekao bih, veoma dobro organizovani. Kao što znate, Evropska unija je počev od Crne Gore primijenila jedan novi model pregovora sa zemljama kandidatima. Njihovo objašnjenje je da su to radili zbog nekih loših iskustava iz prethodnih faza proširenja. Dakle, novina u procesu pregovaranja je da proces pregovora počinje otvaranjem najzahtjevnijih poglavlja, poglavlja 23 i 24 koji se tiču vladavine prava. Crna Gora je otvorila ta poglavlja, što znači da je pripremila veoma dobre akcione planove za realizaciju obaveza na tom planu. Sada imamo permanentni monitoring, a kvartalno izvještavanje parlamenta, domaće javnosti, šestomjesečno izvještavanje naših evropskih partnera i rekao bih da u implementaciji tih akcionih planova sve se odvija očekivanom dinamikom i kvalitetom. Jako je važno da smo u sklopu tih aktivnosti u međuvremenu i donijeli amandmane na Ustav Crne Gore, stvorili pretpostavke da kroz razradu ustavnih amandmana, kroz sistemske zakone, obezbijedimo dodatne garancije nezavisnosti, profesionalnosti i efikasnosti pravosuđa. Ono na što bih želio da skrenem vašu pažnju u finalu odgovora na ovo pitanje je da mi se ponekad učini iz komunikacije sa predstavnicima međunarodne zajednice da pokušavaju da ovo pitanje sagledavaju van konteksta ukupne ekonomske i demokratske razvijenosti ovog regiona. Dakle, ja zaista mislim da je to nemoguće. Ja ne mislim da je Balkan predodređen organski za bavljenje kriminalom i korupcijom. Ja sam ubijeđen da je to posljedica jednog ozbiljnog ekonomskog i demokratskog zaostajanja ovog regiona i da ukoliko želimo da liječimo to pitanje, onda se zaista moramo usredsrediti na ono što su korijeni problema, a to je da pokušamo da pomognemo svim društvima na Zapadnom Balkanu da, da kažem, brže savladavaju probleme ekonomske zaostalosti, da otvaraju perspektivu zapošljavanja ljudi, posebno mladih i obrazovanih i rasta životnog standarda, da pomognemo društvima Zapadnog Balkana da snaže svoje institucije koje su jedina garancija, jedini temelj demokratskog razvoja i naravno da znamo da su ta pitanja veoma međusobno uslovljena. Mi to jako dobro znamo. Dakle, koliko je za svakog investitora važno da ima povjerenje u vladavinu prava u određenoj državi, da ima povjerenje u profesionalnost institucija. Crna Gora je, kao što pretpostavljam da znate, u jednom periodu bila lider, mislim da je to i danas, lider kada su u pitanju direktne strane investicije po glavi stanovnika u regionu. Bili smo jedna od prve tri države u Evropi kada je u pitanju taj parametar, direktne strane investicije po glavi stanovnika. Znate, to povjerenje
stranih investitora se ne stiče lako. Jasno je da niko nema toliko novca i toliko neodgovornosti da bi svoj novac povjeravao nekom društvu, nekoj državi, dakle, u čije institucije nema povjerenje. Dakle, ipak vjerujem da je Crna Gora svojim iskustvom, dakle, u čuvanju mira, u izgradnji multietničkog društva, u izgradnji institucija, u svemu onome što je pokazala organizujući na Balkanu jedan demokratski referendum koji je protekao u uslovima pune stabilnosti, poslala jasnu poruku investitorima da ima političke volje i da ima sposobnosti da izgrađuje jedno efikasno društvo koje će biti u stanju da zaštiti prava ne samo građana Crne Gore, ne samo turista imajući u vidu da je Crna Gora turistička destinacija, nego prije svega investitora koji treba da nam pomognu da realizujemo neke krupne infrastrukturne i druge projekte i da na taj način prevaziđemo neka uska grla koja su opterećivala naš dosadašnji razvoj. Jedno važno pitanje koje se sada pokreće posebno nakon ovih izbora za Evropski parlament jeste jačanje ovih nacionalističkih i populističkih partija u Zapadnoj Evropi. Znači, uvijek su govorili o nacionalizmu na Zapadnom Balkanu, sada vidimo da se ponovo javljaju neofašističke ideje, populističke ideje, nacionalističke ideje. Šta to znači za budućnost Evropske unije do trenutka kad vi budete spremni za članstvo? Da li će Evropska unija postojati u postojećoj formi ili će biti podijeljena? Pa, na neki način već sam odgovorio na vaše pitanje. Ja sam neko ko vjeruje u ideju Ujedinjene Evrope i smatram da je to jedina formula koja će pomoći Evropi da sačuva globalnu konkurentnost. To što sam zagovornik ideje Ujedinjene Evrope ne znači da ne vidim slabosti sadašnjeg institucionalnog aranžmana i nema nikakve sumnje da se aktuelni institucionalni aranžman mora mijenjati kako bi obezbijedio prije svega veću efikasnost evropske politike na planu uspostavljanja pouzdane stabilnosti na cijelom evropskom kontinentu i rekao bih efikasnog upravljanja svim evropskim resursima kako bi Evropa na taj način pojačavala svoju globalnu konkurentnost. Ja vjerujem znači da ima dosta problema i u prezentaciji ove ideje, da kažem, od strane evropskih državnika i političara svojim javnostima. Pretpostavljam da dijelimo iskustva, ja makar takva iskustva imam, da veoma često uoči nekih važnih izbora u nekim od važnih evropskih država na neki način, da kažem, popušta retorika na temu daljeg širenja i ujedinjenja Evrope, što nas upućuje na zaključak da, da kažem, ta ideja i njene prednosti nisu na pravi način do sada afirmisane u većinskoj evropskoj javnosti. Dakle, ja zaista mislim da nema nikakve potrebe, a posebno nema dobre perspektive za tu ideju ukoliko tu ideju, da kažem, na mala vrata plasiramo evropskoj javnosti. Ja sam duboko ubijeđen da je evropska javnost zrela javnost i da je u stanju da shvati koliko će svaka od evropskih država imati problem da sačuva svoju konkurentnost u, da kažem, budućoj globalnoj utakmici i koliko bi svi zajedno imali više šansi, koliko bi imali prednosti, ukoliko bismo na zdravim osnovama nastavili da realizujemo viziju Ujedinjene Evrope. Zato vjerujem da uz, da kažem, nužne dorade tog koncepta treba ostati snažno privržen ideji Ujedinjene Evrope. Jedno od pitanja jeste i porast nacionalizma u Zapadnoj Evropi. U smislu s aspekta same Crne Gore i ovog regiona, politika je, da kažemo, karakterisana etničkim pitanjima. Stalno se poteže to pitanje identiteta, nacionalnog identiteta, etničkog identiteta. I mislim da Crna Gora razvija građanski identitet, odnosno lojalnost državi, njenom napretku, njenom razvoju. Da li smatrate da bi u
sljedećih nekoliko godina moglo doći do smanjenja tog fokusa na etnička pitanja, na nacionalnu pozadinu. Dakle, može li se razvijeti ta građanska lojalnost, a ne etnička lojalnost? Prije svega želim da se složim sa vašim zapažanjem kada je u pitanju iskustvo Crne Gore. Podsjetit ću vas sa najviših američkih adresa 90. ili krajem 90. godina su izricane ocjene o tome da je Crna Gora oaza multietničkog društva na Zapadnom Balkanu. Danas nam je zadovoljstvo da primjećujemo da ono što je u tim godinama izgledalo kao gotovo nemoguća misija danas izgleda kao realnost i da su i druga društva u našem okruženju prihvatila vrijednosti multietničkog društva. S druge strane, naravno, moramo primijetiti da se, da kažem, ta tendencija, da kažem, etničke ili vjerske samodovoljnosti i isključivosti počela manifestovati i u nekim drugim dijelovima evropskog društva i to je nešto što nas sve zajedno brine. Vjerujem da nećemo pogriješiti ukoliko kažemo da je ovo dugo trajanje evropske ekonomske krize i evropske institucionalne i političke krize pogodovalo, da kažem, tom snaženju desničarskih ideja, a također, pozivajući se na prethodni odgovor na vaše pitanje, čini mi se da je u politici određenih vlada u Evropi, čini mi se bilo previše stidljivog, previše opreznog zagovaranja upravo evropskih ideja, ideja daljeg širenja i ujedinjenja Evrope, ideja daljeg snaženja NATO-a, pa dakle u defanzivi ili u jednoj malo pritajenoj prezentaciji tih ideja, realno otvorio se veći prostor za ofanzivniji nastup desničarskih nacionalističkih ideja i nakon ovih evropskih izbora se može steći utisak da je ta politika trenutno u ekspanziji kada je Evropa u pitanju. Kao neko koji je proživio zajedno sa crnogorskom javnošću i zajedno sa javnošću ex-Jugoslavije to vrijeme 90. godina, vrijeme teških ratova, vrijeme krvoprolića upravo zasnovanog na tim idejama nacionalne samodovoljnosti, isključivosti, predrasuda o superiornosti ove nacije ili ove vjere u odnosu na drugu naciju ili vjeru, ubijeđen sam da je to, da kažem, jako opasno igranje populizmom i da to ne može donese ništa dobro ni jednoj državi, niti evropskoj kulturi, evropskoj civilizaciji u cjelini. Moja nada i moja želja je da smo i iz ovih izbora i iz posljednje krize izvukli više nego dovoljno nauka na evropskom političkom prostoru i da će se, rekao bih sada, mnogo snažnije, osmišljenije, konceptualno kreativnije zaokružiti politika daljeg ujedinjenja Evrope, daljeg uspješnijeg upravljanja evropskim resursima kako bi se na taj način otvorio prostor za permanentno unapređenje kvaliteta života građana Evrope, a samim tim i za snaženje i popularizaciju ideje Ujedinjene Evrope. Da se kratko vratimo na unutrašnju politiku. Pored evropskih izbora imali smo još neke važne izbore, izbore prošle nedelje, lokalne izbore u Crnoj Gori. Možete li nam reći kako sad stvari stoje što se tiče koalicija? Ako sam shvatio, morate imati koalicijnog partnera da biste formirali lokalnu vlast u Podgorici. Zašto postavljamo pitanje? Znači, kakvi su sada vaši odnosi sa SDP-om? SDP, vaš koalicijni partner na državnom nivou, ušao u koaliciju sa drugim partnerom na lokalnom nivou. Kako bi to uticalo na vaš odnos s ovom partijom? Da li dalje možete sarađivati? Prije svega rekao bih da su lokalni izbori donijeli potvrdu onog odnosa političkih snaga u Crnoj Gori za kakav smo znali i kroz rezultate ranijih izbora. Dakle, prije svega to je bila potvrda jedne snažne dominacije Demokratske partije socijalista koja je osvojila gotovo 50% biračkog tijela i u glavnom gradu Podgorici. Dakle, na neki način rezultati od prije 4 godine su se sada ponovili. Tada je
većinu u parlamentu Podgorice činilo 29 odbornika, mi smo imali 28 mjesta. Danas većinu u Podgoričkom parlamentu čini 30 odbornika, mi imamo 29 odbornika. Dakle, doći do gotovo polovinske podrške ukupne biračke javnosti u glavnom gradu je zaista jedna ozbiljna potvrda kredibiliteta jedne partije, jedne politike koja već jako dugo upravlja javnom scenom i u Crnoj Gori i u Podgorici. Ipak, naravno, ovi rezultati upućuju na potrebu izgradnje koalicija i to je nešto što je već, rekao bih, sastavni dio političke kulture, ne samo unutar naše partije, nego, rekao bih, na ukupnoj političkoj sceni Crne Gore, tako da ne vidimo ozbiljnije probleme da se u bliskoj budućnosti, u narednih nekoliko dana, ne iskreiraju aranžmani koji će garantovati da se u kratkom roku uspostavi lokalna vlast u Podgorici koja će nastaviti da se dalje brine o svim najvažnijim aspektima razvoja ovog grada i zadovoljenje potreba njegovih građana. Kakav će refleks imati rezultati lokalnih izbora na stabilnost državne vlasti? Pa ja bih rekao da bi to mogao biti blagotvoran refleks. Učinilo mi se u određenom trenutku uoči lokalnih izbora, prije svega zahvaljujući propagandi jednog dijela antivladinih medija i opozicije, da je dio javnosti povjerovao da je, da kažem, vjerovatno zahvaljujući posljedicama globalne ekonomske krize, realna mogućnost da dođe do neke ozbiljnije prekompozicije političke scene Crne Gore. Kao što smo vidjeli, rezultati izbora su potpuno odbacili tu ideju, demantovali takva očekivanja, dali potvrdu, rekao bih, onog odnosa snaga na političkoj sceni koji nam je odranije poznat. Tako da vjerujem da i oni koji su se možda zahvaćeni malo tom opozicionom euforijom zanijeli, koji su pomislili da bi možda sada trebali razmišljati o drugačijim aranžmanima, sada imaju više nego dovoljno argumenata da se presaberu i da se okrenu, da kažem, daljoj saradnji sa Demokratskom partijom socijalista, sa našim koalicionim partnerima, sa svima onima koji žele da nastave da upravljaju Crnom Gorom putem stabilnosti, putem daljeg snaženja multietničkog sklada, putem jednog dinamičnog ekonomskog razvoja i putem evropske i euroatlantske integracije. Znači, najbolje rješenje bilo bi da se reformuliše koalicija, da se osnaži vlada na nacionalnom nivou, da se ipak napreduje dalje na putu pred summit NATO-a, znači da nemamo nove državne izbore. Ja sam ubijeđen da je to interes Crne Gore i što se tiče politike koju ja personifikujem, mi ćemo snažno zagovarati takav kurs. Mi zaista mislimo da je Crna Gora u svom posebno postreferendumskom razvoju poslala puno dobrih signala međunarodnoj javnosti, prije svega signala pouzdane stabilnosti i posvećenosti razvoju i vjerujem da smo upravo kao posredicu takvih signala i takvih dokaza zadobili značajno povjerenje naših evropskih i euroatlantskih partnera. Zato mislim da bi svaka promjena takve percepcije bila na našu štetu. Demokratska partija socijalista koju ja vodim je najjača partija i ona je, ako to bude nužno, spremna da ide na izbore. Ali ako me pitate da li je to racionalno, apsolutno ne. I mi ćemo učiniti sve da do državnih izbora ne dolazi prije predviđenog roka, to je na jesen 2016. godine, kako bi ovih nešto duže od 2,5 godine iskoristili na optimalan način za ono što su naši strateški nacionalni prioriteti. Mi mislimo da je politika integracije u NATO jedan od takvih prioriteta i drugi politika realizacije razvojnih projekata koji treba da obezbijede dinamičan ekonomski rast i unapređenje kvaliteta života naših ljudi kao drugi prioritet. Naravno, paralelno sa tim teći će kontinuirani pregovori sa Evropskom unijom i Crna Gora će, siguran sam, i na tom kolosijeku ostvarivati napredak.
I wish I had more Bugajski time. Ja bih volio da imamo više Bugajski vremena, imamo manje više sat vremena na raspolaganju. Moje posljednje pitanje tiče se veze sa SAD-om. Već smo govorili o Joe Bidenu i koliko on posvećen Balkanu, kako on zaista razumije ovaj region i Crnu Goru također. Možete li nam reći kratko kakvi su odnosi između vaše dvije zemlje i gdje bi se oni mogli osnažiti? Odnosno, da li su vam potrebne dodatne američke investicije ili veća pomoć što se tiče institucionalnih reformi, reformi vojske, sektora bezbjednosti, onih stvari koje vas kvalifikuju za članstvo NATO. Znači, kako su ove stvari što se tiče razvoja odnosa s Amerikom? Ja bih zaista želio da istaknem zadovoljstvo ukupnim kvalitetom bilateralnih odnosa između naše dvije države i da podsjetim da je to prijateljstvo i partnerstvo izgrađeno u nekim teškim iskušenjima kroz koja smo zajedno prolazili u posljednjoj deceniji prošlog vijeka. Crna Gora kao dio problema koje smo svi zajedno živjeli u ovom regionu i Sjedinjene Američke Države koje su u tom vremenu upravo te balkanske probleme imali na samom vrhu svoje spoljnopolitičke agende. Zahvaljujući toj saradnji, čini mi se da smo u međuvremenu razvili jedan ozbiljan nivo povjerenja i da se to povjerenje veoma blagotvorno manifestuje na ono što su naši politički odnosi. Mislim da su ti odnosi, da kažem, razuđeni u svim sferama politike, a da su, rekao bih, posebno bili na probi, to na uspješnoj probi, upravo u ovim aspektima koje ste pomenuli u vašem pitanju na planu odbrane i na planu saradnje službi bezbjednosti. Dakle, ostaje nam naravno obaveza da i u narednom periodu dalje dograđujemo odnose u tim oblastima, ali mislim da je u ovoj fazi naših bilateralnih odnosa prioritet unapređenje ekonomske saradnje. Crna Gora je jako zahvalna na razvojnoj pomoći koju su Sjedinjene Američke Države pružale tokom čitavog prethodnog perioda. Na sreću, danas smo u stanju u kojoj nam više nije potrebna razvojna pomoć, ali nam je jako potrebno da obezbijedimo veće prisustvo američkih investitora i da obezbijedimo veći stepen trgovinskih i ukupnih ekonomskih odnosa. Mislimo da imamo, da kažem, realne kapacitete za to, jer želimo da dalje unapređujemo kapitalnu infrastrukturu, da dalje razvijamo energetiku, da dalje razvijamo turizam, prije svega kroz gradnju elitnih turističkih rezorta, da dalje razvijamo našu industriju, a posebno industriju proizvodnje hrane. Mislimo da su sve to zanimljive ponude i za američke investitore i u saradnji sa predstavnicima američke državne politike, počev od ambasade u Podgorici, u saradnji također sa Američko-crnogorskom privrednom komorom koja funkcioniše u Podgorici, pokušavamo da te naše potencijale promovišemo, da zainteresujemo relevantnu američku javnost za te potencijale i ja vjerujem da će to biti područje intenzivnog razvoja bilateralnih odnosa dvije države u neposrednoj budućnosti. Pretpostavljam, šire posmatrano, da je jako važno za Crnu Goru da ima raznolike strane investicije, znači da ne zavisi previše od jedne zemlje. I opet, još jedno pitanje ovdje bilo bi, kako je stanje što se tiče ruskih investicija u Crnoj Gori? Često čujem u Vašingtonu kritiku da se postali previše ovisni u prethodnom periodu na ruske investicije u određenim sektorima. A sad mi se čini da malo diversifikujete i to je jako važno za stabilnost svake zemlje. Kako bi se odgovorili na to? Ja zaista želim da potvrdim da je u toku jedan proces, rekao bih, veoma skladne diversifikacije, da kažem, stranih investitora ili učešća stranih investitora sa stanovišta zemalja njihovog porijekla u Crnoj Gori. I jednako tako želim da, da kažem, jednim podatkom ubjedljivo demantujem jednu predrasudu koja je u dijelu međunarodne javnosti formirana o tome kako su u Crnoj Gori samo ruski investitori. Podaci govore da smo u periodu od 2002. do 2012. godine, u tih 10 godina, imali učešće ruskih investitora od 14% i učešće evropskih investitora od 44%.
U međuvremenu, tokom 2013. godine, došlo je do daljeg smanjenja učešća ruskih investitora, jer kao što znate, oni su svoje najvrednije učešće imali u aluminijumskoj industriji, a od prošle godine oni više ne učestvuju u aluminijumskoj industriji, što znači da je taj podatak dodatno reduciran. To naravno ne znači da je Crna Gora zatvorena za bilo kog investitora koji je kvalitetan i koji je spreman da realizuje zdrave projekte i da doprinosi svojim kapitalom i svojim znanjem i upravljačkim i menadžerskim. Tako da Crna Gora ostaje otvorena za sve investitore, ali baš kao što ste napomenuli, jedna od politika koju vodimo je politika pravilne diverzifikacije stranih investitora kako bismo i na taj način, da kažem, poslali jasnu potvrdu našeg opredeljenja da s jedne strane snažno pripadamo sistemu evropskih i euroatlantskih vrijednosti, a s druge strane imamo sposobnost, imamo kapacitet na svojim konceptom ekonomskog razvoja i svojom spoljnom politikom održavamo dobre odnose i sa drugim državama, posebno sa svojim tradicionalnim prijateljima i da na taj način također doprinosimo i svojoj stabilnosti i svom razvoju. And it's all part of the same, let's say, nexus. In other words, the closer you move towards NATO and the European Union, the more you will attract NATO, Europskoj uniji, više ćete privući investitore iz zemalja Evropske unije, iz zemalja Zapada, znači koji će vidjeti Crnu Goru kao stabilnu, bezbjednu zemlju. Apsolutno, i to je jedan od važnih razloga. Prvi je onaj koji sam vam kazao, dakle, učvršćivanje stabilnosti, a drugi je intenzitet ekonomskog rasta, jer mi mislimo da pripadnost jedne države sistemu vrijednosti koji se njeguje u Europskoj uniji i NATO-u je važan signal investitoru. I mi zaista mislimo da je to i, da kažem, značajan izazov i za naše evropske i euroatlantske partnere i istovremeno razlog da naši ključni NATO partneri pokažu, da kažem, potrebnu pažnju i potrebnu koncentraciju u odnosu na pitanje Crne Gore u susret samitu u Velsu. Na nama je da ispunimo sve uslove i mi smo na to spremni. Ali na našim NATO partnerima je da kažem da uprkos prioritetima koje imaju na globalnoj sceni ne zaborave na jedan važan aspekt NATO politike, a to je politika proširenja i da, da kažem, percipiraju spremnost u ovom trenutku makar jedne zemlje kandidata, a to je Crna Gora. Mr. Prime Minister, thank you very much. Gospodine premijeru, hvala vam puno što ste prihvatili da budete moj prvi gost, gost moje nove emisije. Volio bih da imamo više vremena za ovu emisiju, ali bit će mi zadovoljstvo da vas ponovo vidimo ovdje i želim vam uspjeh vezano za integracije u NATO i Evropsku uniju. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo da razgovaramo i hvala vam na dobrim željama za Crnu Goru. Thank you. We'll stop now for a few adverts. A sada pa reklama. Unfortunately, we have already come to the end of the show. I have greatly enjoyed being with you and all my colleagues here at Atlas Television, and I promise I'll be back very soon with the next Bugajski Time. Good night, everyone. Laku noć.